mogu li oni koji upiru prstom na korupciju da ostanu na svom radnom mestu? Kako u Srbiji prolaze oni koji se zaista bore za poštovanje zakona? Gosti emisije 60 minuta, Valentina Krstić iz Kazneno-popravnog zavoda i Vesna Ljubenković iz Doma učenika, govorit će o tome kroz šta su sve prošle, jer nisu želele da ćute o malverzacijama. Gost emisije je i Zoran Gavrilović iz Biroa za društvena istraživanja. Sreda, 31. maj u 18 sati. Uživo na YouTube kanalu i sajtu Južnih vesti. Pitanja možete postavljati preko Twittera. #JVLive. Vidimo se!